Šampion Holand i Orion biće izuzetno ozbiljan rival Radničkom u nastojanju da preskoči još jednu rundu ovog evropskog takmičenja. Gosti će ljubiteljima odbojke u Kragujevcu predstaviti ekipu u kojoj će pored domaćih igrača biti i veliki broj reprezentativaca Engleske i Danske. Na oko izgleda dobra ekipa koja je prošlogodišnji prvak Holandije. Iako znamo da Holandija nema predstavnika u Ligi šampiona, to je jedna od njihovih najboljih ekipa trenutno u zemlji. Mogu reći da ima, to je skup, ima dva reprezentativca Holandije, imaju dva reprezentativca Engleske koji su nastupili za englesku reprezentaciju u kvalifikacijama i Evropskoj ligi. Radnički je u poslednje dva ligaška kola osvojio isto toliko bodova, pretrpevši neočekivane poraze od Mladog Radnika i Spartaka u ligu. Igrači su svesni da u dugom prvenstvu imaju dosta prilika za popravni, što svakako nije slučaj sa duelima gde se sve rešava u dve utakmice. Svesni smo njihovog kvaliteta i mislim da mi imamo šansi, da tražimo šansu. Koliko god su oni visoki, koliko god smo čuli informacije, znači da su oni odigrali tu jednu utakmicu, dve utakmice koje znamo sa tušnom ekipom ili Pjango, da znači odigrali su dosta kvalitetno. Mislim da mi opet treba iskoristiti taj domaći teren i treba se ostaviti neku našu borbenost i kompaktnost ekipe, znači na dužinu klupe. Trudit ćemo se da u najboljem svetlu predstavimo grad Kragujevac, odbojkaški klub Radnički i nas same kao ekip. Radnički i Orion prvi od predviđena dva meča odigraće u sredu u hali Jezero od 17 sati.